Danas je Veliki četvrtak, dan ustanovljenja Svete tajne Euharistije, kada je Gospod naš Isus Hristos okupio se sa svojim apostolima i učenicima, podelio hleb i vino i blagoslovio i razdelio svoje telo i krv celom svetu. Evo, do današnjih dana mi se pričešćujemo telom i krvlju živoga Boga. Smisao pravoslavnog bogoslovlja i smisao hrišćanstva jeste upravo sjedinjenje sa živim Bogom kroz svetu tajnu pričešća i Euharistije. Praznici koji nam dolaze, evo sutra Veliki petak, vreme stradanja Hristovog, kasnije i Velika subota, su praznici koji nas upućuju na stradanje Gospodnje, isto tako da sa Gospodom u životu i mi stradamo, ali smo svi upućeni na vaskrsenje i na vaskrsenje iz mrtvih. To jest da posle svakog stradanja dolazi i vaskrsenje. Mi vaši sveštenici ovde arhijerejskog namjesništva Šiitskog i prvenstveno je ovde sabornog hrama Svetog oca Nikolaja, moleći se Bogu evo u ova teška vremena, služimo i pominjemo svakako imena svih svojih ovde parohijana i želimo i molimo se da vaskrsli Hristos, Bogočovek, donese prvenstveno kako duhovnog, tako i telesnog zdravlja svima nama i da nas uvek sačuva da budemo narod Boži kroz sva vremena, jer smisao pričešća, evo, današnjeg je vraćanje čoveka u naručje Božje. Evo, da kažem na kraju, prema ovoj situaciji, imat ćemo izmenjen raspored bogosluženja, vreme kad ćemo služiti danas na Veliki četvrtak u 3 sata posle podne 15 časova služit ćemo 12 stradalnih evanđelja, će se čitati Gospodnjih. Sutra na Veliki petak večernje bogosluženje i kasnije u nastavku Plač Majke Božije će početi u 14 časova i onda kasnije za vreme Velike subote i Vaskrsa sveštenici će služiti u Svetom hramu na Veliku subotu u 9 časova i jutrenje na Vaskrs u nastavku liturgija isto u 6 časova će biti ovde sveštenici. Svima vama želimo Božijeg blagoslova i da Bogočovek vaskrsli Hristos donese prvenstveno svima radost i zdravlje i mir u domove i u duše. Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.